Pre godinu i po dana, grupa naših sugrađana, ljubitelja plesa, okupila se i osnovala plesnu grupu Latino plesova Ritmo Nuevo. Reč je zapravo o grupi, danas već možemo da kažemo, dobrih prijatelja koji su se okupili pre godinu i po dana oko zajedničke ideje, zapravo da slušaju dobru muziku, da plešu, da imaju osmeh na licu, da osjećaju pozitivne vibracije. Tako da je zapravo grupa osnovana kao karnevalska grupa i mi smo tokom ovih godinu i po dana prokrstarili našom Srbijom. Žitelji Vrnjačke Banje i mnogobrojni gosti mogli su da se upoznaju sa našom karnevalskom grupom Ritmo Nuevo prošle godine tokom juna, jula i avgusta. Osim nastupa na karnevalu, Ritmo Nuevo poznat je Vrnčanima i gostima i po humanitarnim akcijama koje su organizovali nekoliko puta. Sa nestrpljenjem očekujemo prestanak vanrednog stanja i koristim ovu priliku da pozovem sve vas koji nikada niste plesali, kao na primjer ja, sve vas koji ste nekada plesali, koji osjećate muziku i te pozitivne vibracije koje sam već pomenula, koji volite dobro društvo, dobar provod i dobru zabavu, pridružite nam se. Vežbamo dva puta nedeljno u tržnom centru Brđović. Za sve dodatne informacije idite na našu zvaničnu stranicu, Facebook stranicu Ritmo Nuevo. Očekujemo vas. Dođite. U početku karnevalsku grupu, danas kako kažu grupu prijatelja, vanredno stanje i karantin nisu sprečili da rade ono što najviše vole.